Radinović, ali nije to bilo dovoljno dobro. Milošević reaguje, ali potom greši. Evo šanse za Miladinovića. Miladinović i već od 8. minuta Čukarički vodi sa 1-0. Nastavljaju sa fenomenalnim partijama i fenomenalnom formom igrači sa Banovog Brda. Veliku grešku napravio je Milošević. Miladinović to iskoristio i podelio je sjajan pas za Ivanovića, koji donosi prednost ekipi Čukaričkog. Dakle, Đorđe Ivanović je strelac. 1-0 vode gosti. Nije to bilo potrebe da se igra zaustavi. Gojković, Dukure, udarac i to dosta solidan, koji će fudbalerima Javora doneti korner. Nije bila laka pozicija, ali evo, izneo je loptu ovde Jovanović, Cvetković, Adžić, dobar napad Čukaričkog. Adžić podigao je loptu, Miladinović, šansa je za goste. Ivanović je tamo, 19 pogodaka, 4 manje do ove utakmice, sada već 5 manje u odnosu na Čukarički. Evo sada šanse za Javor, ali hvata ovu loptu. A loša sada reakcija ovde defanzivaca Čukaričkog. Bosić. Bosić provukao je loptu. Evo šanse i kakva odbrana. Još jednom je prilika, dvostruka intervencija. Kakvi potezi golmana Nenada Filipovića, koji je pobedio ovde u direktnom duelu Petra Gigića, kapitena Javora. Gigić, Kovač, nema potrebe za preterano dugom sudijskom nadoknadom, a sada je velika šansa za Čukarički. Ogromnu priliku imao je Mihajlo Cvetković da udvostruči prednost gostiju, da ponovo postigne gol protiv Javora. Moglo je da se dogodi jedno i drugo. Ovako, idemo na 15-minutnu pauzu pri rezultatu 1-0 u korist tima sa Banovog Brda. Miladinović je oduzeo loptu Stefanu Miloševiću u 8. minutu i podelio dobar pas ka... Tu je bio Dukure. Kao i na početku utakmice, ponovo je sneg počeo da pada. Minus 2 je bilo pre početka u Ivanjici. Evo Petra Gigića koji šutira i prva šansa za Javor u drugom poluvremenu. Treći pokušaj od početka meča za Petra Gigića. Ali ovo je obećavajući početak. Kovač, zadržao je Kovač loptu u terenu. Nikčević, može li da se provuče? Očigledno nekako može. Tanko i Dukure ga prate. Adžić, udarac, nije bio loš. I odbrana golmana Manojlovića. Ibrahim Tanko, ostala je lopta u terenu, dobro se snašao momak iz Gane. Ibrahim Tanko nastavlja kretnju ka golu. Evo prilike za Javor, sada i udarac i kakav gol. Vraća se Javor u 55. minutu. Radivoj Bosić donosi izjednačenje ekipi Radovana Ćurčića. Veliki deo posla odradio je Ibrahim Tanko, a Radivoj Bosić vratio je stvari na početak. Odličan posao odradio je zaista Ibrahim Tanko, ali ovaj udarac sa distance Radivoja Bosića bio je Kovač. Adžić je prošao, Adžić odavde može već da se šutira. Miladinović, nema promene rezultata, novi pokušaj Miladinovića sa distance, ali ostaje 1-1. Bez obzira na te dobre Javorove rezultate kod kuće, svakako ima ulogu favorita. Kovač, Kovač ubacuje loptu, evo šanse za Cvetkovića koji je šutirao iz nimalo lake situacije. Ovde lopta na kraju pripada fudbalerima Javora, biće interesantno. Bosić,
koji igra izvanrednu utakmicu. Kovač je došao do lopte, povukao je napred Kovač, i dalje Kovač, kakva saradnja, da li vodi Čukarički, ne vodi, ali je tamo. Doći će lopta do Ivanovića, Adžić je sada sa njom. Adžić ubacuje u kaznani prostor, evo šanse, Ivanović, gol je! Vodi ponovo Čukarički i strelac je isti kao u osmom minutu, Đorđe Ivanović. Drugi put na utakmici, tim Igora Matića ima rezultatsku prednost. Ipak nema gola. Ipak ništa od pogotka Čukaričkog, ostaće 1-1. Koji je izbacio loptu defanzivac Javora. Dobro dodavanje, ponovo je šansa za Čukarički. I ponovo kornera za Čukarički, koji je dobro izveden, prilika za Miladinovića, blokiran pokušaj i drugi put Sisoko dolazi iz dotrčavanja, šutira, a nakon toga IMT i Radnik, protivnici do kraja ove kalendarske godine. Adžić, interesantna ideja za Cvetkovića, nema gola, brani se Javor. Od svega će biti korner, ali herojska reakcija tamo Obradovića koji je spasio gol. Cvetković je prebacio Manojlovića. Odlično. Takođe kod gol linije. Novi korner za gosta i ponovo skače Obradović. Kakav je ovo volej! 88. minut, strašan gol, 2-1 vodi Čukarički Nikola Stanković. Kakav je ovo bio projektil, jedan od golova sezone u šampionatu Srbije. Gol vrlo moguće vredan pobede postiže Nikola Stanković. Pokupio je loptu i na neverovatan način postigao prvi gol u karijeri. I to je to. Gotova je utakmica u Ivanjici, pobeda Čukaričkog posle dramatične završnice 2-1 slavila je ekipa sa Banovog Brda.